Višegodišnji sukobi na relaciji Washington-Ankara prerasli su u novu opasniju fazu. Nezavisno od povoda i aktuelne Twitter diplomatije, kao i neposredni nosilaca sukoba, stvari su veoma blizu tačke sa koje bi se mogle otrgnuti kontroli i prerasti u pravi rat. Jer tako to uvijek biva kada se napadne nacionalna valuta neke države. Na početku se čuju vesti koje su malo kome razumljive i zanimljive, da bi se već nakon nekoliko nedelja raspansavale sve strasti i borbeni duh. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan je nedavno izjavio: "Danas neki ljudi pokušavaju da nam prete kroz ekonomiju, putem kamatne stope, kursa valute, investicija i inflacije, a mi im poručujemo, vidjeli smo vašu igru i mi vas izazivamo." Da bi se otklonila sumnja na koga se ova poruka odnosi, istom prilikom je dodao: "Mi se nismo i nećemo se predati onima koji deluju kao naši strateški partneri, ali od nas prave svoju stratešku metu." U međuvremenu je aktiviran standardni arsenal koji se koristi u ovoj vrsti rata. Agencije za kreditni rating, čije mišljenje uvažava sav poslovni svet, iako su obične američke firme koje posluju na profitnom principu, snizile su kreditni rating Turske sa B+ na BB-. U žargonu ova ocena znači smeće papir koji nije vredan kupovine. Ocenu su obrazložile predviđanjem daljeg pada vrednosti turske lire, inflacijom koju oni očekuju na nivou od 22% i recesijom u narednoj godini, koju također pretpostavljaju. Ništa od toga ne mora biti tačno, ali se izriče u cilju efekta samoostvarenja i najčešće biva da se budući ekonomski događaji kreću upravo u tako pretpostavljenom ciljanom pravcu. Turska lira je izgubila gotovo 40% svoje vrijednosti u odnosu na dolar. U svega nekoliko posljednjih dana, pre odlaska na produženi verski praznik, njen pad je bio dramatičan. Eksperti su to objasnili nizom učenih besmislica vezanih uz strukturu turske privrede načinom upravljanja. Kada dobiju zeleno svjetlo, kompjuteri velikih banaka i investicionih fondova napadnu tursku liru nepristojno niskim ponudama za otkup. Oni to rade u neverovatno velikom obimu i brzinom koja prevazilazi moć hvatanja ljudskog uma. Ovo se naziva nanotrgovanje i decenijama je legalni način poslovanja u Americi. Razume se da se njim bave samo privilegovane i superbogate banke i fondovi. Po pravilima ponude i tražnje na kojima se bazira poslovanje svake berze, turska lira gubi na vrijednosti u odnosu na dolar, što je posljedica čiste špekulacije i nije zasnovano ni na jednom stvarnom ekonomskom parametru. Centralna banka Turske bi tada morala da interveniše i da koristeći devizne rezerve otkupljuje svoju nacionalnu valutu iskazujući povećanju tražnju za njom i očekujući porast njene cene, to jest kursa. A to je trenutak u kojem banksteri uživaju, jer oni uvijek imaju više para od državnih bankara i preprodajući lire ulaze u nove cikluse iz kojih su oni sami sve bogatiji, a napadnuta država siromašnija. Od ovakvog napada ne postoji efikasna odbrana. Kao što se nijedna životinja, ma kako bila snažna ili brza, ne može odbraniti od napada čopora, hijena. Ratovi valuta na globalnom nivou odvijaju se neprekidno. Ruska rublja je pod izgovorom kazne za pripajanje Krima bila napadnuta na isti način. Krajem 2014. godine ona je izgubila 40% svoje vrijednosti u odnosu na dolar. Braneći svoju valutu, Centralna banka Rusije potrošila je 133 milijarde dolara pre nego što je objavila napuštanje politike odbrane kursa rublje i stimulisala investitore, špekulante, da zarađuju kupovinom rubalja, a ne napadima na nju. Meksiko godinama unazad brani svoj pezos sumom od 200 milijardi dolara godišnje, kojom umiruje strane investitore. Indijska ruplja je na rekordno niskom nivou u odnosu na američki dolar. Južnoafrički rand je prošlog ponedjeljka izgubio 10% svoje vrijednosti, da bi se posle malo povratio. Bez obzira na svu borbenost i očekivanu odlučnost njenih građana, Turska neće moći da se odbrani sama.
realno je očekivati da će ruku pomoći pružiti Rusija, Kina i Indija, koje su na čelu onog dela čovečanstva koji se bori za pravednije međudržavne odnose. Ali, koliko će biti realno da ona prihvati takvu pomoć? Ipak, Turska je u NATO-u, a napadnute od zemlje koja njim upravlja.